Poštovani Bosanci, Bosanke, Hercegovci i Hercegovke u Republici Finskoj. Čast mi i zadovoljstvo da kao ambasadorica Bosne i Hercegovine u Kraljevini Švedskoj, koja pokriva nerezidentnu Republiku Finsku i Republiku Estoniju, uputim prije svega srdačne čestitke za naš praznik Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Kao što vam je svima poznato, 1. marta 1992. godine referendumom se većina građana Bosne i Hercegovine izjasnila za odcijepljenje Bosne i Hercegovine od tadašnje Socijalističke federativne Republike Jugoslavije i iskazala svoju želju da Bosna i Hercegovina bude samostalna, nezavisna, nedjeljiva, demokratska država svih njenih građana. Koristim priliku također da vas osobno upoznam sa svojim radom u proteklih godinu dana, s obzirom da sam u februaru prošle godine stupila na dužnost, evo već godinu dana. Nažalost, nisam imala priliku da kao ambasadorica Republike Finske dođem i da se lično upoznamo. Naravno, ove okolnosti prije svega nam nalažu da vodimo brigu o svome osobnom zdravlju, zdravlju svoje porodice i ja se nadam da će uskoro biti prilika da dođem, da vas posjetim i da razgovaramo o svim otvorenim pitanjima koje imamo. Akreditivna pisma nisam predala u Republiku Finsku, nego sam predala Finskoj ambasadi u Štokholmu, upravo zbog navedenih okolnosti izazvanih COVID-19. Želim vam se ovom prilikom zahvaliti i za vaš cjelokupni angažman koji radite, ne samo kao Bosanci i Hercegovci prema svojoj domovini, a ja sam sigurna da vi to radite tokom svoga boravka u Republici Finskoj, nego da vam se zahvalim i na svemu što radite u svojoj drugoj domovini, Republici Finskoj, kao vrlo uzorni i vrijedni građani te zemlje. S druge strane, zahvaljujem vam se zaista što ste se odazvali na lokalne izbore 2020. godine u nadi da ćete uz pomoć ambasade i mene osobno biti organizovaniji u predstojećim izborima, općim izborima koji slijede 2022. Savez bosansko-hercegovačkih udruženja u Švedskoj već je pokrenuo uz moju asistenciju jednu inicijativu oko glasanja za predstojeće izbore 2022. preko DKP-a, odnosno Ambasade Bosne i Hercegovine u Štokholmu. Ja se toplo nadam da ćemo takvu saradnju ostvariti i sa svim građanima Bosne i Hercegovine u Republici Finskoj. Znam da ste godinu dana bili bez konzularnih usluga koje imate pravo i evo mi se trudimo zaista da u dogovoru sa finskim vlastima što skorije organiziramo konzularne dane kako biste riješili pitanje važenja svojih putnih isprava, prijavljivanja jedinstvenih matičnih brojeva, zaključenja braka i drugih konzularnih usluga koje trebate. Već sada smo poslali saglasnost u Ministarstvu vanjskih poslova Bosne i Hercegovine o tome da se 17. aprila održe konzularni dani, kada bi konzularni radnik došao da obavi sve ono što je vama potrebno, uz prethodnu informiranost svih vas, dakle prije 17. aprila da dostavite dokumentaciju koja nam je potrebna. O tome ćete biti blagovremeno obaviješteni. U ambasadi Bosne i Hercegovine u Kraljevini Švedskoj, koja pokriva nerezidentnu Republiku Finsku i Republiku Estoniju, imate otvorenog partnera koji je voljan za bilo kakvu saradnju iz oblasti ekonomije i privrede, kulture, obrazovanja i sporta. Zato vas molim da uopće ne imate dvojbe, da nam pišete, da nas zovete sa svim dobrim i konstruktivnim idejama. Mi ćemo se rado odazvati u skladu sa svojim nadležnostima i mogućnostima. Ovom prilikom zahvaljujem vam na povjerenju, zahvaljujem vam što slavite Dan nezavisnosti svoje jedine domovine u nadi da ćemo u budućnosti još čvršće sarađivati. Primite iskrene čestitke još jedanput od mene osobno i od osoblja Ambasade Bosne i Hercegovine u Kraljevini Švedskoj povodom 1. marta Dana nezavisnosti jedine Bosne i Hercegovine. Živi i zdravi bili i čuvajte se.